Uoči Međunarodnog dana Roma, predsjednik opštine Đorđe Radinović posjetio je dve romske porodice preduzetnika u Staroj Pazovi. Ovom prilikom predsjednik je obišao prodavnicu i servis mobilnih telefona koja je u vlasništvu Nenada Jovanovića i autolakirersku firmu Đorđa Jovanovića. Hvala predsjedniku na podršci. Otvorio sam autolakirersku radionicu. Dobio sam podršku od GIZ-a, od pokrajine, u alatu. Znamo da radimo i eto, trudimo se, radimo i borimo se. Opština Stara Pazova je pre nekoliko godina realizovala projekat izgradnje stanova za stambeno ugrožene pripadnike romske populacije na njenoj teritoriji. A projekat koji se sada realizuje vezan je za edukaciju i unapređenje uslova za Rome preduzetnike. Sve aktivnosti koje se sprovode u lokalnoj samoupravi, koji se odnose na integraciju Roma, pogotovo one oblasti koje su definisane strategijom za socijalno uključivanje Roma i Romkinja od 2022. do 2030. godine, to je svakako pod, da kažem onako, predsjednik nam daje odrešene ruke da sve to što smatramo da je dobro, da to treba da sprovedemo. Postizanje kvalitetnijih uslova za život građana romske nacionalnosti Staropazovačke opštine jedan je od prioritetnih opredeljenja lokalnog rukovodstva, gde se kontinuirano radi na unapređenju životnog standarda Roma i promociji jednakosti, kao i podsticanje romske zajednice da što više učestvuju u obrazovnom sistemu i privatnom preduzetništvu. Danas smo obilazili Rome, one koji se bave određenim poslovima, odnosno koji su eto uspešni, tako mogu tako da kažem, i koji su jako su se lepo snašli i koji su se integrisali i koji žive onako kako treba da se živi u 21. veku. To ono što jeste cilj i cele naše romske organizacije i opštine Stara Pazova, lokalne samouprave, da integrišemo Rome, da završavaju školu, da se bave onim čisto završe, da se bave poslom i da sa svojim porodicama žive od svog posla. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović čestitao je ovom prilikom svim pripadnicima ove nacionalne manjine Svetski dan Roma.